acuérdate que Juan estuvo hoy. I onda prešao prvo na to, znači sa moje desne strane Veljtimeja Horvat, zamjenik gradonačelnika grada Subotice, gradonačelnik trenutno ima posjetu u Karlovačkoj ambasadi, tako ne, opštine Bačka Topola. I onda bih prešao na gospodin Gabo Kišlinger, predsjednik opštine Bačka Topola, gospodin Marko Lazić. Jedna od osnovnih aktivnosti fonda jeste saradnja sa lokalnim samoupravama i ono što je nama cilj da poboljšamo tu saradnju kako bismo podigli kapacitete i pokrajine i lokalnih samouprava, a sve u cilju bolje iskorišćavanje sredstva i mogućnosti koje nam nudi Evropska unija. Evropa nudi zaista dosta mogućnosti, znači to su preko instrumente za predpristupnu pomoć, to su vam vjerovatno mnogo bliži programi preko granične saradnje, ali pored toga postoji i niz brojnih programa koji su programi zajednice, a u kojima Srbija kao država kandidat može da učestvuje, a svemu tome ćete više detalje čuti od mog kolegu danas. Želim da vas informišem da je danas u Kancelariji Sjedinobačkog okruga sedmica Saveta okruga u prošlom sazivu. Pozvali smo kako predstavnike vlasti grada Subotice i lokalne samouprave opštine Topola i Iđoš, ali smo pozvali i načelnike uprava i ljude koji se bave projektima, jer današnja tema ima dve grupe, dva sektora koje će se obrađivati. Jedan sektor se tiče upravo projekata lokalnih samouprava, koje će biti uključena i kancelarija okruga. Obzirom da je na savjetu okruga 29. augusta na 3. sedmici sa gradonačelnikom Subotice gospodinom Labanom, sa predsjednikom opštine Bačka Topola gospodin Kišlinger i mali Iđoš gospodin Lazić, jednoglasno usvojeno da se formatira jedinica za implementaciju projekata i jedinica za upravljanje projektima. I okrug će se uključiti sa lokalnim samoupravama u tu vrstu aktivnosti. To do sada nije bilo, ali smatram da određene institucije, ustanove na teritoriji okruga koji pokrivaju područje okruga treba da budu uključene u ove procese. Kancelarija okruga među prvim projektima koja je prepoznala kao prioritetni, to je izrada projektne ideje i građevinskih projekata u vezi digitalizacije arhive Opšte bolnice Subotica, pošto Opšta bolnica Subotica je zapravo teritorijalno okružje. A sa kolegama iz stalne konferencije gradova opština, sa ministarstvom za državnu upravu, lokalnu samoupravu i sa pokrajinskom vladom ćemo nastaviti, ajde da kažemo, neku bližu saradnju. Današnji sastanak ovde u Subotici, u sedištu Sjedinobačkog upravnog okruga je rezultat zajedničke koordinacije između, naravno, načelnika okruga kao formalnog organizatora, ali i republičkih i pokrajinskih organa vlasti. Ideja je bila da u jednom neposrednom susretu sa predstavnicima lokalnih samouprava ovde na nivou saveta upravnog okruga u proširenom sastavu predstavimo dalje projekte, planove i ideje koje Ministarstvo za državnu upravu i lokalnu samoupravu predviđa da radi u 2017. godini, da dobijemo neposredan uvid u primjenu dosadašnjih mera i propisa fiskalne konsolidacije na terenu i naravno treća, možda i najvažnija stvar, da približimo ulogu Fonda evropski poslovi institucije na nivou pokrajinske vlade koja je sa svojim znanjem i kapacitetima spremna da podrži lokalne samouprave, ali i privredne subjekte na njihovoj teritoriji u procesu evropskih integracija. Činjenica je da smo prinuđeni da zbog različitih mera i sve većih potreba svoje budžete kanališemo na takav način da se onda pojavljaju problemi u punoj realizaciji. Smatramo da bi unapređenjem znanja, postupanja i delovanja lokalnih administracija u pravcu evropskih integracija, odnosno strukturnih fondova i poziva koje postoje na nivou Evropske unije, mogli značajno da upotpunimo ta nedostajuća
budžetska sredstva, odnosno da se u potpunosti iskoriste mogućnosti koje nam u ovom momentu stoje na raspolaganju, a sam proces evropskih integracija u stvari podrazumeva da uz jedno uspostavljanje pravilnog sistema i primjene propisa obezbedimo što kvalitetniji život za sve naše građane i što kvalitetnije uslove za poslovanje privrede.